Ukupna vrijednost radova na sanaciji škole koji se finansiraju iz razvojnog programa Ujedinjenih financija je 132.000 maraka. Iduće sedmice očekuju se dodatna sredstva za sanaciju krova, elektroinstalacija i centralnog grijanja, a škola će sama finansirati video nadzor. Škola u Gominci je ponovo poplavljena sad u subotu, znači tamo kad su se završavali podovi u sanitarnom čvoru, ponovo je voda naišla. Nije bila velika šteta, ali ipak smo morali ispumpavati vodu, nove štokove drvene koje smo stavili vrata ponovo se morali izbijati. Đaci sada autobusom putuju do matične škole u gradu, pa se zajedno s roditeljima raduju skorom završetku obnove škole. Bliže mi je od kuće da idem. Puno će mi biti bliže kad budem išao u ovu školu. Trenutno idu dalje u centralnu školu dok se ova škola ne renovira. Sanacija škole u Gominici biće završena do 1. oktobra, kada bi 110 đaka u 6 odjeljenja, među kojima i 2 odjeljenja prvačića, ponovo trebalo da sjednu u klupe.